Aktualni konkurs u kantonu Sarajevo na 250 pozicija u osnovnim i srednjim školama izazvao je negodovanje u javnosti. Grupa nastavnika nezadovoljna online sistemom apliciranja putem EMIS-a najavljuje sutra proteste. Suočeni kažu sa nepravilnostima poput nepriznavanja radnog staža stečenog u drugom entitetu, ciklusa obrazovanja ili ih je sistem izbrisao. Resorna ministrica kaže takvih je nepravilnosti samo 4% u odnosu na preko 80.000 prijava. Konkurs za sada neće biti poništen, u toku je i dalje proces žalbe. Problem prilikom apliciranja na aktuelni konkurs imala je Lamija Vatreš. Kaže da njen radni staž od 25 godina nije priznat jer ga je stekla u drugom entitetu Republici Srpskoj. Novi pravilnik od februara koji se primjenjuje i na ovaj konkurs priznaje potvrdu radnog staža samo Federalnog zavoda PIO-MIO. I sada u ovoj konkursnoj proceduri bila je mogućnost da nakon što su bodovne liste nama poslane, da se žalimo. Žalili smo se i dobili smo naravno odbijenice. Odbijeno, sve je odbijeno uz obrazloženje da su komisije radile samo prema pravilniku član broj 10 stav 6. Ja sam aplicirala u 29 škola na 36 pozicija. Skoro svaka škola me bodovala drugačije. Većina nepravilnosti putem EMIS-a odnosila se na cikluse obrazovanja, godine staža, datume izdavanja diplomi ili ih u sistemu nije bilo nikako. Sve to, kaže resorna ministrica, čini samo 4% aplikacija u odnosu na preko 80.000 prijava. Aplikacije koje nisu prošle verifikaciju čekaju inspekcijski izvještaj. Tačno je da u ovom pravilniku stoji da se ta potvrda jedina uzima u obzir. I ta odredba u tom pravilniku je takva prošla institucionalno sve ove instance. Mišljenja sindikata, Ureda za zakonodavstvo, Ministarstva pravde i uprave, vladu, i ona je jedna institucionalna greška svih nas i odgovornost svih nas. Pojedini aplikanti tvrde da su izmjene vršene tokom i na kraju konkursa, što ministrica demantira. Nismo uvodili nikakve izmjene, mi smo jasno vodili računa o tome koju vrstu intervencija radimo, upravo tim agilnim pristupom. Mi to radimo radi sebe, naravno, i da možemo uvijek pojasniti i kandidatima i javnosti, profesionalcima, svima koji su zainteresirani da je ovo ispravno. I mi imamo ukupno 8 intervencija, sve one su usmjerene upravo da kandidatima nešto olakšaju. Ministarstvo kaže konkurs neće biti poništen, a direktori škola koji su i u komisijama tvrde ovim načinom konkurisanja smanjen je rizik od koruptivnih radnji. Omogućavanje kandidatu da sam unosi podatke i dokumentaciju, komisija je samo imala zadatak da pregleda da li je uredna tražena i dostavljena dokumentacija. Zadovoljenje principa pravednosti, ono što je jako bitno svim kandidatima, a to je da kandidati koji su prvi po osnovu bodova imaju pravo biti prvi i primljeni. Iz sindikata osnovnog obrazovanja kantona Sarajevo se ne slažu s tim. Kažu da su već odavno upozoravali na pravilnik koji ne omogućava priznavanje staža sa područja cijele Bosne i Hercegovine. Ovaj sistem je pokazao da mi nismo pilotirali, da smo pilotirali to na manjem uzorku, manjem broju škola i manjem broju radnih mjesta, sigurno da bi bilo otklonjene sve nedostaci. Nastavnici koji su nezadovoljni konkursnom procedurom najavili su proteste sutra u 13 sati. Amela Durmo, Euronews, Sarajevo.